JBL Flip 6 je novi bežični zvučnik koji donosi odličan zvuk i 12 sati baterije u malom pakiranju. Provjerili smo koliko je dobar njegov zvuk te sve ostale mogućnosti. U kutiji dobivate sami zvučnik, USB-C kabel te upute za korištenje. Odmah na prvu, zvučnik izgleda veoma lijepo, a kvaliteta izrade je na visokoj razini. Osim ove roze u kojoj smo ga mi testirali, dolazi u pregrž boja i uzoraka. Sa samo 18 cm visine i 550 g težine, Flip 6 je malo veći u ruci, ali je dalje kompaktan i simpatičnog izgleda. Opremljen je IP67 certifikatom izdržljivosti, te mu ne bi smetalo da zapliva s vama ovo ljeto, ali ne u slanoj vodi. Kako god bilo, prskanje mu neće štetiti. Na samom zvučniku se nalaze kontrole za glasnoću, gumb za play pauzu te JBL Party Share gumb. Pomoću njega možete upariti više JBL zvučnika u surround sustav i napraviti poprilično dobar tulum. Flip 6 se puni i povezuje putem USB-C konektora za punjenje. Tu su i standardni gumbi za uključivanje i uparivanje te ledice za status baterije. Zvučnik je opremljen Bluetooth 5.1 tehnologijom te se brzo i lako povezuje s telefonom ili drugim pametnim uređajima. JBL je uspio upakirati fenomenalan zvuk u malo pakiranje. Poprilično je glasan u sobi prosječne veličine. Ima odličan bas bez ikakve distorzije. Flip 6 će na jednom punjenju izdržati do 12 sati, što je impresivno. Puni se pomoću USB-C priključka, a kabel je priložen u kutiji. Indikator baterije je elegantno smješten pored samog konektora i pokazuje status baterije. JBL je uspio napraviti još jedan impresivan zvučnik. Flip 6 je malen i lagan, a nudi fenomenalan zvuk i odlično trajanje baterije. Te od nas dobiva veliku preporuku.